Naša Suzana Ćetković u nastavku provjerava da li stubići koji se postavljaju duž bulevara u Podgorici i ulica mogu uticati na ono što se zove saobraćajna nekultura i da li zapravo i u kojoj mjeri su imali efekta. Suzana, to ćeš ti nama reći u nastavku. Gdje se ovog jutra nalaziš? Tako je, Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro i našim gledalcima. Mi se nalazimo ovdje na bulevaru Ivana Crnojevića. Tu su skorije postavljeni stubići koje i vidite u kadru. Imaju li efekta, to će bolje odgovoriti moj sagovornik Igor Radović, vještak saobraćajne struke. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Evo, da počnemo konkretno od ovog bulevara. Ovdje su skoro postavljeni stubići. Koliko su dali efekta? Pa evo, svjedoci smo da se sve češće postavljaju vertikalni stubići na mjestima gdje je bilo ograničeno kretanje zbog parkiranja vozila sa strane kolovoza. I ovdje, kao što možete vidjeti, u dužem periodu su se parkirala vozila u ovom dijelu na desnoj kolovoznoj traci posmatrano sa mosta Milenijum. Međutim, sada protok saobraćaja je potpuno regulisan, obje saobraćajne trake su slobodne i one možemo reći da su dali efekat. Vidim da su svaki stubići su u gornjem dijelu imaju reflektujući dio koji i u noćnim uslovima upozorava vozača na njihovo postojanje, da mogu da ih na vrijeme uoče, da zauzmu poziciju i saobraćajnu traku koja je i namijenjena za njihovo kretanje, tako da sa te strane oni su potpuno, da kažemo, opravdani. Shodno tome što ste kazali da su opravdani, jedino što sam ja primijetila, iako ćete to bolje vi kazati, jeste da je ovdje isprekidana linija. Je li moguće postaviti stubiće na isprekidanoj liniji, jer shodno tome znamo čemu služi zapravo isprekidana. Da, isprekidana linija služi za prestrojavanje i mogućnost da se prelazi preko nje bez neke zabrane. Ovdje je odmah nakon raskrsnice predviđeno da vozila mogu da se prestrojavaju. Sada u ovom dijelu koje je postoje stubići i nemoguće se prestrojiti. Da li je njihovo postojanje opravdano na isprekidanoj liniji, mislim da je upitno da li treba biti na svakoj liniji, ali ovdje, kako smo rekli, uslovno rečeno iz nužde su postavljeni, tako da nemaju, ne mislim da ograničava efekt prestrojavanja na samom ulazu u raskrsnicu. Prestrojavanje se može uraditi nakon 50 metara nakon što se stubići mimoiđu, ali na ovom dijelu gdje je bilo zadržavanje vozila u raskrsnici ili odmah nakon raskrsnice, apsolutno su postigli efekt. Mislite li dakle da utiču na tu saobraćajnu nekulturu o kojoj konstantno pričamo u našem gradu? Pa sigurno su rezultat te nekulture ili manjka kulture saobraćajne kod nas. Oni su negdje kad se krenulo sa njima na nekim prvim mjestima, vidjelo se da su odmah dali rezultat. I sada, bukvalno u svakoj ulici gdje je bio problem, vidimo vrlo često oni odmah postave stubiće, što po mom mišljenju apsolutno daje rezultat i sa aspekta bezbjednosti. Ako nešto daje rezultat i ako smo postigli efekat i protoke bezbjednosti, meni je to potpuno dobro. Postavljeni su i u drugim ulicama i na podgoričkim bulevarima. Eto, konkretno jedan primjer, dobar ja mislim primjer, eto vi ćete reći, postavljanje ovih stubića jeste i na Zabjelu između velikih supermarketa. Tu je dupla puna, a često se skretalo. Da, to je najnebezbjednije skretanje i zato postoji dupla puna linija koja je apsolutno označava zabranjen prelazak preko nje i presjecanje te trake. Svjedoci smo bili da u nekom periodu prije postavljanja stubića svako ko je išao recimo iz pravca Gintaša 4. jula mogao je da skrene lijevo prema našem diskontu. Nije htio da ide na kružni tok kako je predviđeno da se okrene i da skrene desno. Međutim, tu je i dolazilo do saobraćajnih nezgoda, tu sigurno je bilo par nezgoda pošto su tu i veće brzine. U svakom slučaju, kada su postavljeni i onemogućeno skretanje u lijevo, efekt je postignut, nema više presjecanja traka i gotovo da nije bila nijedna saobraćajna nezgoda. Također primijetili smo, dakle, ulica Balšića sada ima stubiće, Hercegovačka ulica, to su možda, da kažem, najsvježiji stubići koji su postavljeni, ali tu su i stubići u ulici Arsenija Boljevića, također od Krivog mosta ka Big Fashionu. Da, skretanje prema Krivom mostu koje je dugo vremena praćeno kao usko grlo i čep koji se pravi u nekim špicevima saobraćajnim, zbog skretanja u lijevo, bez obzira na postojanje znaka,
mi smo skretali svi lijevo, znači to je bio problem generalno koji je pravio zagušenje saobraćaja. Sada kada su postavljeni stubići, apsolutno nema tih gužvi, to smo svjedoci u svim špicevim i saobraćajnim, da se tada ne prave velike gužve. Možda neko malo visočije napravi polukružu pa skrene, što ne predstavlja, opet jer već tamo četiri trake, ne predstavlja neki ozbiljen prekršaj. Ako bi to trebalo da se ukaže i na taj dio, možda postaviti znak za zabranjeno polukružno kretanje, ali u svakom smislu gdje su god postavljeni, gdje se identifikovao problem, oni su dali rezultat. Evo kratko, samo za kraj, postavljanje ovih stubića ugrožava li bezbjednost saobraćaja na bilo koji način? Pa, oni su sami po sebi, po svojoj konstrukciji, nisu čvrsta i prepreka koja bi napravila neku ozbiljnu štetu. Sigurno je da svaki kontakt sa njim može da dolazi do obaranja stubića, međutim, oni ne mogu napraviti neku ozbiljnu posljedicu. Dakle, sve ono što zbog čega su postavljeni će dati efekat. A i ako neko, uslovno rečeno, na vrijeme ih ne uoči pa zakači stubić, neće napraviti neku štetu ni na svom vozilu, niti bi to posljedica bila velika osim samo uništenje stubića. U svakom slučaju rezultati su za sada zadovoljavajući. Rezultati su više nego dobri, svi to možemo da vidimo. Svako ko prolazi dijelom ulica koji su bili zakrčeni i gdje su sada postavljeni, vide da je taj protok u redu i onda smo svi zadovoljni, ja mislim. Hvala vam najljepše na razgovoru.